Sve je spremno za jednu od najvećih kulturnih manifestacija grada Pirota. 18. salon knjige i grafike biće otvoren sutra u sportskoj hali K u 18 sati. Ove godine salon će otvoriti Ljubivoje Ršumović, a ovo je inače i prvi put da salon otvara dečji pisac. Narodna biblioteka Pirot kao suorganizator salona pripremila je nekoliko promocija i druženja sa piscima, među kojima je Jelica Greganović, koja će u ponedeljak od 18 sati promovisati knjigu Zovem se mama. U utorak od 18 sati će dobitnica Ninove nagrade Ivana Dimić promovisati Arzaman, a u sredu, također od 18 sati, najavljena je Tatjana Venčelovski i njen roman Ošišano sunce. Direktorka Narodne biblioteke Pirot Nadica Kostić najavila je ove događaje, a neke i posebno preporučila. Slobodno mogu da preporučim najpre Ivanu Dimić, jer roman jeste na neobičan način prikazao zaista složenu porodičnu dramu. Ona govori o dementnoj majci, ali zaista iz nekog ugla, jer ona nije samo, znači, pisac, ona je i dramaturg, tu je i element drame prisutan, dramski dijalog, tako da svi se slažu, svi oni koji su pročitali knjigu, da jeste knjiga neobična i da nije bez razloga dobila Ninovu nagradu. Meni je drago što će ta promocija biti jedna od prvih. Mi smo pokušali da dovedemo i za salon knjige, međutim već imala ugovorene obaveze, ali to jeste jedna od prvih promocija u Srbiji. Prilikom izbora gostovanja, ove godine Narodna biblioteka Pirot rukovodila se preporukama sugrađana, saradnika i članova biblioteke. Pored salona knjige i grafike u biblioteci ima i još aktivnosti. Radi se na sređivanju prostora, unapređenju rada, a upravo su pristigle i nove police za knjige. Mi zaista nastojimo da i opremom na neki način privučemo korisnike, da evo, ove godine se nadamo i upravo i završavamo projekat sa kojim ćemo konkurisati, da adaptiramo prostor čitaonice, da zaista to mesto bude reprezentativno, jer u neku ruku i ta čitaonica, odnosno sala za javne skupove, popularno nazvana čitaonica, jeste lična karta biblioteke. Sajam knjiga svakako je vreme kada Narodna biblioteka obnavlja police svih odeljenja, pa se novi naslovi očekuju i nakon ovog sajma.